Imamo li mi prinosa više? Imamo! Imamo li mi bogatstva više? Imamo! Pionir seme, prava stvar za mene. I nas! Pionir seme, prava stvar za mene. I nas! Da njiva odlično rodi, dovedite tim koji joj najviše godi. Bumper Pem i Samir. Da vam pšenica bude zdrava i živa i da vam rodi bogata njiva, bez bolesti, insekata, korova i gljiva, jedan prolaz prskalice mnogo daje, a dobro žito raste i traje. Ako neko pita za zdravlje žita da spreči i leči, odgovor je od reči do reči Bumper Pem i Samir. Jer zemlja ne može sama, Adama. Akcijska ponuda stanova u Požegi, površine od 47 do 67 kvadrata. Ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, hrastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Apoteka Tilija, popust 13%. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. U prvoj nedelji januara meseca registrovan je veći broj obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu, nakon čega se aktivnost virusa smanjuje, da bi prošle nedelje broj obolelih bio niži za čak 15%. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. Inače, u Srbiji, kao i na Zlatiborskom okrugu, nema registrovanih obolelih od morbila ili malih boginja, a preporuke lekara se odnose na to da su roditelji i ostali u obavezi da zaštite decu MMR vakcinama. Na ove teme za televiziju Požega govori dr. Marija Baralić, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Užice. U Republici Srbije epidemiološki nadzor nad gripom u sezoni 2016-2017. Godine sprovodi se od početka oktobra meseca, kako bi se omogućilo praćenje epidemioloških, kliničkih i virusoloških karakteristika. Od početka sezone nadzora od oboljenjima sličnih gripu do 13. marta 2017. godine Zavod za javno zdravlje Užice je prijavljeno skoro 18.000 obolih od oboljenja sličnih gripu, što predstavlja veći broj obolih u odnosu na prethodnu sezonu. U drugoj nedelji marta meseca Zavod za javno zdravlje Užice iz domova zdravlja sa našeg regiona prijavljeno je 424 obolenja na slučajeva obolenja sličnih gripu, a u odnosu na prethodnu nedelju broj obolelih je za 15% niži. Iz Doma zdravlja Požege dobili smo prijavu za 13 oboljenja sličnih gripu. U čitavom našem okrugu registruje se nizak intenzitet aktivnosti virusa gripa i regionalna geografska rasprostranjenost oboljenja u pojedinjenim regionima. Prema podacima koje dobijamo iz Rumunije, od septembra 2016. godine do početka marta obolelo je preko 3400 osoba. To su većinom nevakcinisane osobe ili osobe koje su delimično vakcinisane. Slobodno možemo da kažemo da su nam ovo znaci da je neophodno poboljšati obuhvat vakcinacijom protiv malih boginja i u Republici Srbiji. Zato što posljedice nevakcinisanih osoba je jednostavno dvojak i na pojedinačnom planu i na grupnom planu. Što se tiče pojedinaca, nevakcinisana osoba je pod rizikom da oboli i u čak potpunom okruženju, odnosno potpuno vakcinisanom okruženju, ukoliko u takvoj sredini dospe neki izvor zaraze ili ukoliko ona putuje u neke zemlje gdje ima nevakcinisanih. Što se tiče uopšte grupnog plana, odnosno ako ima dosta nevakcinisanih osoba, mi se to stručno kažemo, ako je nizak nivo
nizak nivo kolektivnog imuniteta, odnosno procenat zaštićenih, onda se javljaju epidemije. Kod nas na okrugu nije prijavljen nijedan slučaj obolevanja od morbila, kao ni u Republici Srbiji. Kada su u pitanju male boginje, bolesnik u osjetljivoj sredini u proseku može da zarazi čak 12 do 18 osoba, pa je za sprečavanje epidemije malih boginja potrebno da taj kolektivni imunitet bude bar 95%, a tako da nevakcinisana deca imaju čak 35 puta veću verovatnoću da obole od malih boginja u odnosu na vakcinisane vršnjake. Kada se javi epidemija među nevakcinisanom populacijom, raste rizik od obolevanja i jednog broja vakcinisanih građana koje su se ranije vakcinisane, a prošao je veći broj godina od vakcinacije. Pripreme za održavanje predsjedničkih izbora u Srbiji se sprovode aktivno i na području Požeške opštine. S tim u vezi iz opštinske uprave Požega poručuju da će za sprovođenje izborne procedure sve biti spremno, ali uz neke manje organizacione promjene u odnosu na prethodne godine. Povodom predsjedničkih izbora raspisanih za 2. april 2017. godine u opštini Požega formirano je radno telo strane Republičke izborne komisije. No ovim putem ja se obraćam kao zamjenik načelnika opštinske uprave opštine Požega, koja ima zadatak da izbore sprovede u smislu biračkih mjesta, znači da ta biračka mjesta budu uslovna. Iz tih razloga došlo je do promjena na 3 biračka mjesta, i to u Gornjoj Dobrinji. Iz mjesne zajednice biračko mjesto je premješteno u školu. U Donjoj Dobrinji biračko mjesto je iz škole premješteno u mjesnu zajednicu, to jest u dom. I u Čestobrodici iz privatne kuće biračko mjesto je prebačeno u dom, koji je znači sada kancelarija i mjesne zajednice. Razlozi koji su diktirali promjenu ovih mjesta jesu uslovnost tih mjesta. Sada je to uslovnije, građani će moći da glasaju na jedan način koji je dostojan za njih, a također komisija će moći da radi svoj posao. Što se tiče izbora, još možemo reći da je danas, dana 17.3.2017. godine, predaja za stalni sastav biračkih odbora i da radno telo će danas raditi do 24 časa. To znaju ovlašćeni predstavnici stranaka koji će svoje predloge za stalni sastav predavati ovdje u kancelariji u opštini Požegi, to jest u maloj sali, gdje zaseda radno telo do kraja izbora, to jest do 2. aprila. Što se tiče proširenog sastava, sve stranke su obaveštene, znači, preko svojih centrala, a rok neki je, znači, 22. mart je rok od kada će se krenuti, to jest predaja iz Republičke izborne komisije ka radnom telu, a onda do 27. marta je krajnji rok za predaju, do 10 časova ujutru, s tim što je radno telo dužno Republičkoj izbornoj komisiji da dostavi proširene sastave do 5 časova posle podne. Tako da molim sve za ažurnost i da ne čekaju zadnji moment da predaju, da bismo što ažurnije postupali i da bi ove izborne radnje išle brže. Što se tiče ostalih radnji, blagovremeno će građani opštine Požega biti obaveštavani, kao što smo to radili i prošle godine. Nepropisno parkiranje na mestima koja za to nisu predviđena veoma je česta pojava u našem gradu i to može izazvati veliku opasnost za sve učesnike u saobraćaju, a posebno za pešake. Iako je odlukom Skupštine opštine naknada za korišćenje mesta na parkingu smanjena, saznajmo u parking servisu da mnogi vozači ne poštuju mesta predviđena za parking, već svoje vozila ostavljaju gdje im je najlakše i najbliže. Kazne za nepropisno parkiranje su višestruko povećane, kažu u Požeškom parking servisu. Prvo da se građanima, svim korisnicima naših parkirališta u gradu Požegi zahvalim na korišćenju naših usluga sadašnjem i u buduće možda će biti i bolje te usluge. A da vas podsjetim samo da je Skupština opštine Požege 22. decembra donela novu odluku o javnim parkiralištima u Požegi. Tom novom odlukom se precizira
isto kao u prethodnoj, međutim, mnoge stvari su efikasnije u pogledu pravnog sankcionisanja, nažalost, višestrukih prekršilaca koji su do sada ignorisali parkirališta u Požegi. Posjetio bi samo da je na javnim parkiralištima, što je možda bitno za građane koji ne znaju i koji dolaze, zabranjeno parkiranje vozila suprotno saobraćajnom znaku, horizontalnoj i vertikalnoj signalizaciji, što znači parkiraj bezbedno vozilo i ostavi mjesto drugome da može da parkira bezbedno. Parkiranje vozila koje nije registrovano, odnosno čija je registracijona nalepnica istekao rok važenja, pa parkiranje, ostavljanje neispravnog vozila ili havarisanog vozila, priključnog vozila bez sopstvenog pogona, sve je to zabranjeno. Zauzimanje parking mjesta putem ograđivanja, znači ostavljanje nekih kutija, kartonskih ili drvenih, to je zabranjeno. Ometanje drugih vozila koja se parkiraju i naročito vršenje usluga popravke ili pranja vozila i prodavanja robe na parkiralištima u Požegi je zabranjeno. To podleže sankcijama gdje će komunalna inspekcija u cilju uvođenja reda te kažnjavati, a kazne nisu male. Ženski fudbalski klub Požega nastavlja sa aktivnostima i u ovoj sezoni. Dejan Vukotić, trener požeških fudbalerki, najavljuje nastavak priprema za predstojeće prvenstvo. Ženski fudbalski klub Požega počeo je sa pripremama za nastavak sezone 20. februara. Odigrali smo dve prijateljske utakmice protiv višestrukog prvaka Srbije, ekipe Spartaka iz Subotice, i protiv jedne lokalne ekipe dečaka. Igramo protiv dečaka jer nismo u mogućnosti da obezbedimo financijska sredstva za prijateljske utakmice, jer nemamo ni jedan bliži ženski klub gdje bi mogli da jeftino prođemo prijateljskom utakmicom. Prvenstvo nam počinje 8. aprila, prvo kolo dočekujemo ekipu Une Fortune iz Kragujevca. Igrački kadar ženskog fudbalskog kluba Požega pojačan je samo jednom igračicom koja nije igrala nigde, a učila je tu u poljoprivrednoj školi i ona je se aktivirala. Sve ostale igračice su tu. Nadamo se u prolećem delu prvenstva da ćemo prikazati bolju igru i da ćemo opravdati prošlogodišnji uspjeh i potruditi se da budemo prvi. Prošle sedmice je stiglo obaveštenje u naš klub i veliko priznanje iz Skupštine opštine Požega, gdje smo proglašeni za najuspješniji ženski kolektiv u opštini Požega za 2016. godinu. Ovim putem u ime svih devojaka i svoje lično ime zahvaljujem se Skupštini opštine Požega, koja je prepoznala naš rad, trud i na kraju uspjehe i znala je da nagradi na najbolji način. Na sinoćnoj svečanoj sedmici održanoj u sportskoj hali Požega, komisija Shotokan karate konferencije u sastavu Vladimir Sekulić, Miloš Stančić i Milijan Drndarević dodelila je majstorska zvanja požeškim karatistima koji su svojim radom u prethodnih 30 i više godina to zaslužili. Na moj zahtev u Shotokan karate organizacije Srbije sam dobio neki način odobrenje da mojim drugarima koji su sa mnom počeli da se bave karatem u našem gradu, koji su bili od prvih takmičara karate kluba Sloga Požega, da odelim zvanja majstora karate sporta prvi dan, pošto oni nisu bili na nekim polaganjima do sada, inače zaslužili su sa njenim radom i njenim zalaganjem u tom prvom, da kažem, naletu karate sporta u gradu, gdje smo svi se, što kaže, okupljali, bavili i takmičili, pa smo večeras dodelili u prvom navratu majstorsko zvanje izuzetnom takmičaru, veoma dobrom treneru Milošu Petroviću, članu karate kluba Sloga Požega, Savić Panteli, isto dobrom takmičaru, isto dobro radio i tehniku i kate, onda Milanu Novakoviću i Ljubiš Radovanović, isto dobrim takmičarima, i veoma su zaslužni za ova majstorska zvanja koja nisu polagali, nisu bili u situaciji da odu na ta polaganja, ali su zaslužili njenim, da kažem, tadašnjim i dosadašnjim angažovanjem u karatu i uopšte u karate sportu.
Rukometaši Sloge dočekuju u subotu 18. marta na svom terenu Dinamo iz Pančeva. Utakmica se igra u okviru 21. kola Srpske lige, početak susreta je u 19 časova. Požežani u ovaj duel ulaze sa 23 boda i poziciji broj 6, dok su gosti treći sa 6 bodova više. Na prvom mestu tabele Super lige je Vojvodina iz Novog Sada sa 33 boda. Fudbaleri Sloge gostuju sutra 18. marta u Šapinama, pored Požarevca, gde se sastaju sa istoimenom domaćom ekipom. Utakmica se igra u okviru 17. kola Srpske lige Zapad. Početak susreta je zakazan za 14 sati i 30 minuta. Požežani u ovaj duel ulaze sa pozicije broj 4 sa 28 bodova, dok su domaćini treći sa 3 boda više. Prvi je Kragujevački Radnički 1923. sa 34 boda. Košarkaši Sloge gostuju u nedelju 19. marta u Užicu, gde se sastaju sa domaćom ekipom play-off. Meč se igra u okviru 13. kola druge muške regionalne lige Zapad Grupa B. Početak susreta je u 14 časova u hali Veliki park. Požežani su četvrti sa 16 bodova, dok su domaćini posljednji, osmi sa 2 boda manje. Prva je Ivanjica sa 23 boda.